U narednim minutima detaljnije o plaćanju poreza na imovinu i za ovu godinu, o tome sa šeficom lokalne poreske administracije Snežanom Rajković. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor, gospođo Rajković. Približava se rok za plaćanje prve rate ove dažbine za ovu godinu. Do kada građani treba to da plati? Rok za plaćanje prve rate poreza na imovinu za pravna lica, preduzetnike i fizička lica je 14. februar. Zakon o porezima na imovinu predviđa obavezu akontacionog plaćanja poreza i to u visini zadnjeg kvartala koji je utvrđen po rešenju iz prethodne godine. Dakle, Zakon o porezima na imovinu predviđa plaćanje poreza u 4 kvartala i to 45 dana od početka tromesečja, tako da, kao što sam rekla, prvi kvartal dospeva 14. februara, drugi 15. maja, treći 14. avgusta i četvrti 14. novembra. Nakon donošenja rešenja za tekuću godinu, poreski obveznici imaju obavezu, ukoliko postoji razlika između utvrđenog poreza za tekuću godinu i akontacione uplaćenog poreza, da razliku uplate u roku od 15 dana od datuma prijema rešenja. Ima li nekih posledica kada govorimo o računima ako se, recimo, porez ne plati do određenog roka, u ovom slučaju eto do 14. februara ta prva rata? Poreski obveznici, ukoliko plate porez u zakonom predviđenim rokovima, izbegavaju obračun i naplatu kamate koja se plaća po stopi koja je jednaka godišnjoj referentnoj stopi Narodne banke Srbije, uvećanoj za 10% poena. Tako da u ovom trenutku ta godišnja kamata iznosi 15,5%. 15,5%, dakle, iznosi godišnja kamata, a ima li povećanja na računima za ovu dažbinu, za ovu godinu na teritoriji Pirota? Da, bit će nekog povećanja, znači rešenje za poreznu imovinu planiramo na proleće i bit će nekog povećanja između 7% i 8%. Hvala mnogo na svim ovim informacijama, a prema podacima lokalne poreske administracije, oko 23.000 fizičkih lica na teritoriji grada plaća ovu dažbinu. U poslednjih godina povećava se i broj onih koji rešenja za porez na imovinu dobijaju elektronskim putem, dakle u e-sanduče, navode iz lokalne poreske administracije.